Hvala lijepa, poštovanje, dragi gledalci. Cijelo ovo jutro se trudim da se čujem sa poznanicima iz Republike Srpske, da nekako dođem do saznanja, postoje li mogućnost da me neko primi i da živim tamo. Razlog veoma jednostava. Na sadržaju su informaciji koju je izgovorila premijerka tog BH entiteta da je tamošnjem življu zajedno sa svojom vladom produžila život za četiri godine. Evo, užurbano pokušavam doći do mogućnosti da odem tamo da me željkine, čini, učine dugovječnijim bar za te četiri godine. Nije malo. I dok gospođa Željka Cvijanović ide u domen paranormalnih pojava i produženja života, njene kolege u federaciji se igraju drugih igara. Ovi ovdje se zabavljaju brojevima. Nakon što je prvi u Bošnjaka, Baki Rajza Dbegović, poslao poruku narodu da će u narodnom periodu zaposliti ili ti otvoriti stotinu hiljada radnih mjesta, oglasio se i premijer federacije Fadil Novalić, to iz Mostara, Odakle posla selam ovdašnjim smrtnicima riječima otvorit ćemo 50.000 mjesta radnih. I sad je bit to valjda njihove igre. Postavlja se na ime pitanje, je li to Fadila ga smanjio, devalvirao poruku Bakirovu, pa on u njegovu cifru od 100.000 radnih mjesta prepolovio ili je dodao, pa ćemo u narednom periodu imati čak 150.000 zaposlenih. Dilemu su poslali, ko odgovor da, imat će priliku dobiti sedmodnevno putovanje u Republiku Srpsku, gdje će biti u prilici da mu gospođa Cvijanović produži život za još četiri godine. I nije to u kraj, imamo još igara, na primjer kladionce. Pogledajte, molim vas, cifru koja kaže da iste te kladionice ili tvornice zla u ovoj zemlji i ovoj zemlji duguju nekih 60 miliona maraka. Namjerno se igram deminutivom iz razloga potpuno shvatljivog. A to je da su ovdje milioni maraka postali kod vladajuće oligarhije u rangu sa Markom za običnog smrtnika. I kada sam očekivao da će država stati u kraj tim kladionicama i takvom poslovanju, stiže vijeska koje je Marinko Čavara, inače Soko, Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i predsjednik federacije primio vlasnike kladionica u zvančnu posjetu. Pazite, predsjednik federacije primio vlasnike kladionica u zvančnu posjetu. Na prvi ima učini mi se nasvatljivim, a onda svatih s kontah s Pa i Marinko je čovjek od krvi i mesa, pa i Marinko se zadrža u dužem i prijatnom razgovoru sa vlasnicima kladionica. Ide vikend, ljudi moji, idu Evropske i naša liga. Pa on bi da zna, hoće li recimo Manchester United u ligu prvaka, hoće li Sarajevo i Marinko je čovjek i on bi da čuje kakvu dojavu na koga Keca staviti. Razumljivo ti, Kecu su čudo, pa može i čavara koju Markicu na kladionci zaradi. Baš sam nekad zao, Marinko javi i nama. Kako će Roma s Milanom sad u subotu odigrati? Jel dvojka ili? Vraćamo s info.